U susret Bostanijadi u Idvoru, koja će se održati u nedjelju 30. jula, član organizacionog odbora Bostanijade Žarko Patuška govori za naš program o istorijatu ove zanimljive turističke akcije i atrakcije. U rodnom mjestu Mihajla Pupina se skoro deceniju bira najslađi i najteži Bostan. Patuška zbori o rekordima Lubenica i Dinja i njegovim nagradama na Bostanijadama. Manifestacija je počela prije 9 godina. Udruženje je osnovano 2007. godine i sad nam je 9. Bostanijada na redu. Koliko me sećanje drži, 32 ili 3 kila je bila Lubenica, a 12 kilograma Dinja, najteža. A najslađa je Lubenica bila 2012. Imam 3 mjesta, prva najslađa Dinja, i jedno prvo, jedno drugo za najslađu Lubenicu i jedno za najveću Dinju. I ove godine će Bostanijada biti međunarodnog karaktera, a kotrljanje Lubenica najmlađih neće izostati ni ove godine. Iz inostranstva nam dolaze Rumuni iz Kotlupa, a dolaze iz Bačke, iz Ostojićeva, iz Srema, i dolazili su iz Bavaništa. Naše komšije Farkaždinci, Sakule i okolina. Imamo takmičenje u 4 kategorije dece i zavisi od godine, ali bude uglavnom od 100 do 120 deca u 4 kategorije i bude tu zanimljivosti u takmičenju. Ja mislim da ide najmlađa je od 3 do 5. Pa najstariji su od ovih od 12, tako je. Ja to ne vodim, ali otprilike tu je tako. Ovi su stariji omladinci. Planira se i bogat kulturno-umetnički program, a od novina ove godine u planu je da se u 18 časova odigra međunarodna fudbalska utakmica. Patuška kazuje i ko pomaže da manifestacija iz godine u godinu bude što bolje organizovana, kao i kakav je harmonogram dešavanja. Najavili se kulturno-umetničko društvo Banat Pionir, najavili se kulturno-umetničko društvo iz Farkaždina i kulturno-umetničko društvo iz Čente. A bit će i fudbalska utakmica. To je međunarodna, bit će iz Rumunije gosti fudbaleri koji će FK Polet ugostiti. Opština Kovačica, mesna zajednica, Dom kulture, ima sponzora, privatnika, BCM, onak DTD nam pomogli. Ja se nadam da će i pokrena pomoći nešto. Manifestacija u nedjelju bit će svečano otvaranje u 15 časova. S tim da će se okupljati štandovi od 10 ujutru. Pravljenje štandova i sve, a zvanično otvaranje bi trebalo da počne u 15 časova. Sad kulturno-umetnički program će sigurno biti tu kad malo zahladne, očekujemo vrućinu, pa smo pomerili da bude u večernjim časovima malo. Biće negdje oko 16 časova kulturno-umetnički program. Htio sam nešto da podsjetim, kogod želi da se prijavi za kuvanje gulaša, takmičenje u kuvanju gulaša, ekipe se prijavi, kotizacija će biti negdje oko 2000 po ekipi. A posebno mi kuvamo gulaš, ovčji paprikaš.